pa gre zdaj gor, ko je štart to gužo. Tipi, ha? Ode tamo na bovu. Koliko jih ima? Na bovu. Da, koliko jih ima? Minuti, 20. Tribaj. Kaj greš? Ajde. I rečeš mi preko ove. Alo, rečeš mi preko ove ako ima neko suknju. Ajde, gdje je broj? Brzo! Čekam ga. Tam ide. Odi tamo, Lipi. Tam ide. Najgrejo mirno.